Dobro večer, ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Priština je izglasala stvaranje vojske Kosova. Veselji, Beograd da malo bolje sluša Merkelovu. Oružane snage Rusije pred gradnjom svog glavnog pravoslavnog hrama. Turska šalje pojačanje pobunjenicima u Idlibu. Prištinska šiptarska vlada jednoglasno je usvojila danas, bez prisustva članova iz Srpske liste, tri predloga zakona o transformaciji kosovskih snaga bezbednosti u vojsku i po hitnom postupku ih dostavila parlamentu. Portal KOHA podsjeća da vlast u Prištini već nekoliko godina priprema transformaciju kosovskih snaga bezbednosti u kosovsku vojsku. Ta transformacija moguća je samo uz dvotrećinsku podršku Srba. Vlast u Prištini, međutim, smatra da transformaciju treba sprovesti u skladu sa zakonom, gde podrška Srba nije predviđena. Prištinski premijer Amuš Haradinaj izjavio je nakon sednice vlade da je završetak sigurnosnih mehanizama najveća investicija zemlje u doglednoj budućnosti. Kosovo će izgraditi naoružane, profesionalne, multietničke i inkluzivne sile, usklađene sa vojskama mira, zasnovane na standardima NATO-a, napisao je Haradinaj na Facebooku. Predsednik takozvanog Kosova, Hašim Tači, međutim, smatra da je odluka doneta u pogrešno vreme. Takozvani predsednik Kosovske skupštine Kadri Veselji posavetovao je Beograd da malo bolje sluša kancelarku Angelu Merkel. Govoreći za Deutsche Welle o očekivanjima od dijaloga Beograda i Prištine, Veselji je rekao da je vrlo ubeđen da bi poruke gospođe Merkel trebalo malo bolje da se slušaju u Beogradu, pošto su na Kosovu shvaćene u potpunosti. On je u intervjuu koji je dao tokom posete Tirani ocenio da neće biti promjena granica, ni razmjena teritorija. Na konstataciju Deutsche Welle-a da je predsednik Srbije Aleksandar Vučić pre nekoliko dana rekao da neće priznati državu Kosovo i pitanje koji je njegov stav, Veselji je odgovorio sa: "Simpatičan je predsednik Srbije, gospodin Vučić", te je dodao da su njegovi govori o miru dobri, ali mu ne ide na čast kada, kako je rekao, promoviše Miloševića. Na opasku novinarke da je proteklih dana bila u Preševskoj dolini i videla da su Albanci tamo vrlo zainteresovani da se pripoje Kosovu, Veselji je kazao da je to deo albanskog nacionalnog bola i saosećanja sa njima. "Mi ćemo biti sa njima, ali bez davanja preteranih nada i bez zloupotrebe njihovog stanja. Mi tražimo od međunarodnih partnera, ali i od predsednika Vučića, ako je zaista zainteresovan za evropske integracije, da svoje građane Albance koji žive u Srbiji tretiran na dostojanstven način. U suprotnom, situacija neće biti povoljna i neće biti dobrih preduslova za uspešan dijalog", rekao je Veselji. Oružane snage Rusije dobit će do obeležavanja 75-godišnjice pobede nad Hitlerovom Nemačkom svoj glavni pravoslavni hram. Gradnju hrama inicirao je ministar odbrane Ruske federacije, general armije Sergej Šojgu. Ideja je već dobila blagoslov poglavara Ruske pravoslavne crkve, patrijarha Kirila. Hram će se graditi isključivo dobrovoljnim prilozima unutar oružanih snaga Ruske federacije, a prvi prilog dao je sam ministar Šojgu. Naravno, gradnju hrama moći će da novčano podrže i svi građani Rusije koji to požele. Sav novac će se slivati u dobrotvorni fond Vaskrsnuće. Uz hram će biti i muzej stalna izložba posvećena istorijatu oružanih snaga Ruske federacije. Zidovi hrama biće ukrašeni freskama sa scenama iz bitaka vođenih na ruskoj zemlji i motivima iz Biblije. Polaganje kamena temeljca planirano je u narednih 10 do 15 dana. Gradnju glavnog pravoslavnog hrama oružanih snaga Rusije podržao je Emir Kusturica, koji je već objavio da će novčano pomoći. Srpski filmski režiser svoju podršku je objasnio rečima: "Podizanje takvog hrama je odlična ideja, jer je vera ono što je oduvek bilo tajna veza među ljudima, a to je u samoj osnovi naše kulture i naše civilizacije. Hvala ministru Šojgu na ideji, učestvovaću u toj akciji." Sjedinjene Države očekuju uspešan referendum u imenu Makedonije i primjeni dogovora sa Grčkom radi zaokruživanja procesa učlanjenja u NATO u Evropsku uniju, ponovio je danas u Skoplju visoki funkcioner State Departmana Wes Mitchell. On je na sastanku sa šefom makedonske diplomatije Nikolom Dimitrovim istakao snažnu podršku Sjedinjenih Država punopravnom članstvu Makedonije u NATO i Evropsku uniju.
Pomoćnik državnog sekretara Sjedinjenih država je pozdravio napore Makedonije na tom putu, posebno konstruktivnu politiku sa susedima, kao i postizanje rješenja oko spora imena sa Grčkom, navodi se u saopštenju Makedonskog ministarstva spoljnih poslova. Nikola Dimitrov je u razgovoru sa Mičelom potencirao važnost podrške Sjedinjenih država u severnoatlantskim integracijama Makedonije i saradnju dve zemlje zasnovanu na strateškom partnerstvu. Mičel će se posle podne sresti sa premijerom Makedonije Zoranom Zaevom, a planirani su i sastanci sa predstavnicima parlamentarnih partija i poslovne zajednice, sa kojima će, kako je najavljeno, razmeniti mišljenja i naglasiti podršku za priključivanje Makedonije zapadnoj porodici. Poseta Mičela Makedoniji deo je pojačane diplomatske podrške zemalja Zapada referendumu 30. septembra, na kojem će građani da se izjasne o promeni imena države u Severna Makedonija, što je uslov za Evropsku uniju i NATO integracije. U Skoplju danas boravi visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku Federica Mogherini, a za ponedeljak je najavljen dolazak američkog ministra odbrane Jamesa Mattisa. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Evropski sud za ljudska prava presudio je danas da je Velika Britanija masovnim prisluškivanjem i nadzorom informacija prekršila pravo na privatnost koje garantuje Evropska konvencija o ljudskim pravima. Sud smatra da nije bilo dovoljno kontrole tokom izbora meta za prisluškivanje i da ne postoje nikakve sigurnosne mere. Ovaj slučaj su Evropskom sudu za ljudska prava predale nevladine organizacije i organizacije za odbranu ljudskih prava, nakon otkrića bivšeg saradnika Nacionalne bezbednosne agencije Sjedinjenih država Edwarda Snowdena o masovnom prisluškivanju koje su sprovodile američka i britanska vlada. Britanija je izmenila svoje zakone o prisluškivanju od početka sudskog procesa i tvrdi da sada postoji više sigurnosnih mera. Grupe za ljudska prava, međutim, smatraju da je vlada i dalje previše napadna. Nekoliko bliskoistočnih i jedna američka televizija snimile su u sirijskoj provinciji Idlib 9 inscenacija hemijskog napada sirijske armije, saopštio je Ruski centar za mirenje sukobljenih strana u Siriji. Isti centar je precizirao da je sve snimano u naselju Džisr el-Šugur i da tobože napadnutim civilima pomoć pružaju pripadnici belih šlemova. Centar posebno naglašava da su vrh belih šlemova i vođe terorističke formacije Jabhat an-Nusra zajedno razmotrili snimljeni materijal i od 9 snimljenih scena odobrili samo 2. Za slanje Ujedinjenim nacijama i Organizaciji za zabranu hemijskog oružja. Preostalih 7 će zbog loše kvaliteta koristiti isključivo na internetu. Centar dodatno ukazuje da su organizatori i glumci u ovoj provokaciji protiv legalne sirijske vlasti od 9. avgusta izvodili probe kod mesta Han Sheihun. U probama je učestvovalo do 30 civila, među kojima je bilo i 10 dece u uzrastu od 8 do 12 godina. Centar navodi da su režiseri provokacije u naseljima Zajtan, Zerba i Berna odabrali 22 dece sa njihovim roditeljima, a da je grupa dece siročadi bila kidnapovana iz izbegličkih logora da bi učestvovala u snimanju scena sa legalnim ishodom. Ta deca se trenutno navodno drže u zatvoru IKAB koji kontroliše Jabhat an-Nusra. Ruski centar naime tvrdi da se teroristi i beli šlemovi spremaju za realnu upotrebu otrova na bazi hlora protiv Sirijeca koji učestvuju u njihovim inscenacijama. Ministarstvo odbrane Rusije prethodno je objavilo da su teroristi u provinciji Idlib prethodnih dana prebacili 8 kontejnera sa hlorom. Turska je poslala danas vojno pojačanje svojim snagama u posljednje uporište sirijskih pobunjenika Idlib. Sirijska observatorija za ljudska prava saopštila je danas da je turski konvoj ušao u severni deo Idliba prema 12 turskih posmatračkih tačaka koje okružuju Idlib. Na videosnimku koju su napravili aktivisti observatorije vide se naoružana vozila i tenkovi koji se kreću na putu u Idlibu. Turska je poslala na stotine svojih vojnika na 12 posmatračkih tačaka koje okružuju Idlib nakon sporazuma o deeskalaciji postignutog sa Rusijom i Iranom prošle godine o zamrzavanju linije sukoba na osnovu kojeg je Ankara zaštitnik te provincije. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijetno večer.